uz moju bih, dalje je bliže. Dobar dan, poštovani gledaoci TV1 i slušaoci radija Otvorena mreža. Nemogućnost formiranja Vijeća ministara Bosne i Hercegovine je uzurpacijom političkih prava, izjavio je predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. U intervju za emisiju 1 BHT-a Dodik je apelovao na formiranje vlasti u našoj zemlji. Tvrdi da ne može shvatiti zbog čega se razlače pregovori u formiranju Vijeća ministara i postavljaju pitanja poput ulaska DF-a u vlast ili formiranja BH bloka. Dodik je, među ostalim, komentarisao i aferu Selefije. Tvrdi, ponižavajuće je što je predsjedništvo moralo tražiti informaciju od ministra sigurnosti ako je već država ugrožena. Ono što sam ja kao član predsjedništva dobio jeste informacija ministra koja je meni pokazana samo da je pročitam jer je povjerljivog karaktera. Tamo piše u fusnoti da ako iznesem taj sadržaj, ja bi mogao biti taj koji će biti proganjan. Evo, ne mogu onda da kažem. Ja bih volio da nije povjerljivog karaktera i da se to raščesti. U stvari ja nisam ni vidio ništa povjerljivo. Pravi se mistifikacija. Ne treba to. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine odlučilo je ne pokretati istragu protiv Mije Krešića, zamjenika ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, novinara RTRS-a Mate Đakovića i Ivana Bandića, generalnog konzula Hrvatske u našoj zemlji, nakon što je magazin Žurnal objavio da su obavještajci i diplomate Hrvatske najmanje dva puta vrbovali BH državljane iz selefijskog pokreta za prenošenje oružja u mesdžide na području Zeničko-Dobojskog kantona. Nedavna prijava pokušaja vrbovanja BH državljana na granici Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koju je registrovala ambasada naše zemlje u Sloveniji, prosljeđena je državnom tužilaštvu na dalje postupanje. Iako se očekivalo širenje istrage, državno tužilaštvo odlučilo je da je neće provesti. Umeđu vremenu, Ministarstvo sigurnosti naše zemlje je na zahtjev predsjedništva dostavilo informaciju o navedenoj aferi, a ista nosi oznaku tajno. Svi saslušani svjedoci, osim Avdi Avdića koji nije pitan o navedenoj problematici, iz razloga jer postoje zakonske prepreke za njegovo saslušanje, nisu iznijeli bilo kakva saznanja da su navedene tri osobe sudjelovale u prethodno opisanim aktivnostima. Takvih saznanja nije imao ni svjedok ČH. Partija demokratskog progresa neće učestovati u vlasti na državnom nivou nakon poziva SNSD-a. Spremni su razgovarati i usaglašavati određene stavove u interesu Republike Srpske, ali neće ulaziti u novi sastav Vijeća ministara, kažu iz ove stranke. Kao što ste čuli iz razgovora vlasti i opozicije koje smatramo korektnim, naš stav je da PDP ne ulazi u Savjet ministara BiH sa SNSD-om, SDA i HDZ-om. Nije sve u pozicijama, funkcijama, da li ste ministar ili direktor, nego da li možete postići saglasnost oko nekih bitnih pitanja. PDP će uvijek djelovati protiv rješenja koja će ići na štetu građana Republike Srpske. Predstavnici šest zemalja Zapadnog Balkana danas će u Beogradu na drugom digitalnom samitu potpisati regionalni sporazum o roamingu. Prema sporazumu, cijene razgovora u roamingu sa Crnom Gorom, Sjevernom Makedonijom i Srbijom trebale bi od polovine ove godine biti niže za 27%. Cijena roaminga s Albanijom bit će umanjena za 85%, jer Albanija nije bila dio sporazuma koji su 2014. godine potpisali Srbija, Crna Gora, naša zemlja i Sjeverna Makedonija. Ovaj sporazum predstavlja korak ka ukidanju roaminga i sa zemljama Evropske unije, ali tek nakon 2021. godine. U ime naše zemlje sporazum će potpisati zamjenik ministra komunikacija i prometa BiH Saša Dalipagić. Premijerka Srbije Ana Brnabić na otvaranju drugog digitalnog samita Zapadnog Balkana u Beogradu istakla je to da za Srbiju bila teška odluka u vrijeme kada su od strane Prištine sada već više od 4 mjeseca na snazi takse od 100% na proizvode iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine. Također predstavljaju direktno kršenje CEFTA sporazuma koji je osnova svih daljih regionalnih odnosa i saradnje. I moram da kažem da bi najlakše istovremeno i politički najpopularnije i najatraktivnije bilo da smo odbili da potpišemo ovako važan i svakako dobar i koristan sporazum i za naše građane i za privredu u regionu, do trenutka kada ponovo imamo uspostavljenu regionalnu saradnju po pitanju slobodne trgovine i poštovanje ranije potpisanih krovnih sporazuma.
a čelnici srbijanske opozicije i predvodnici protesta protiv Aleksandra Vučića blokirali su ulaz u Skupštinu grada Beograda, u kojoj se trenutno održava sjednica za rodnu ravnopravnost. Srbijanski mediji prenose kako je u međuvremenu ispred gradske uprave najavljena konferencija za medije Saveza za Srbiju o sprečavanju projekata koje uprava planira provesti u skorije vrijeme. Osim Dragana Đilasa, na mjestu događaja su i Boško Obradović, lider pokreta Dveri, te potpredsjednik Narodne stranke Nikola Jovanović. Odmah po dolasku opozicija je blokirala ulaz u Skupštinu grada Beograda. Kompanija BH Telekom i ove godine će donirati 1 000 000 konvertibilnih maraka. Sredstva će biti usmjerena na finansiranje programa i projekata osnovnih i srednjih škola, javnih kuhinja, amaterskih sportskih klubova te udruženja koja rade sa djecom sa posebnim potrebama. BH Telekom je u posljednjih 13 godina donirao 17 miliona maraka različitim neprofitnim organizacijama. BH Telekom kao vodeći telekom operater i najuspješnija kompanija koja kontinuirano jako puno doprinosi razvoju BH društva i privrede, kroz aktivnosti poput ove potvrđuje da smo i bez konkurencije u segmentu društvene odgovornosti. Ja mogu da kažem, zaista milion je razloga da kažemo da je BH Telekom od 2003. godine, od osnivanja udruženja, najveći, najvažniji za nas donator, prati naš rad, prati naše aktivnosti i to nam puno znači. U svijetu se danas obilježava 4. april kao svjetski dan svjesnosti o opasnostima od mina. Procjene ukazuju na približno 100 miliona različitih vrsta mina, kao i više miliona neeksplodiranih ubojnih sredstava koja ostaju skrivena iz prošlih i sadašnjih sukoba u približno 80 zemalja svijeta. Bosna i Hercegovina je među zemljama s najvećim brojem mina u Europi, ali se broj minskih sumnjivih površina iz godine u godinu smanjuje. U proteklih 28 godina u našoj zemlji od mina je stradalo oko 8000 osoba. Sarajevo je i ove godine domaćin velikog fudbalskog festivala. Od 5. do 7. aprila u našem gradu bit će održan drugi međunarodni Walter Cup. Preko 3000 mladih fudbalera će se takmičiti u 3 starosne kategorije. Ambasador turnira je fudbalski reprezentativac naše zemlje Miralem Pjanić, a specijalni gost bit će Dejan Stanković. Pomoć u organizaciji turnira školi fudbala Walter pružio je i Fudbalski savez Bosne i Hercegovine. Dolazi nam ekipe iz 12 zemalja. Po drugi put smo domaćini ekipi Intera iz Milana, što znači da smo bili dobri domaćini na prvom međunarodnom turniru i mi u školi fudbala Walter smo sretni da možemo dovesti ovakve ekipe u naš grad za ovaj datum. Sarajevo je poznat, pa i Bosna i Hercegovina, po talentima i sigurno da im treba dati uvjete da se razvijaju. Zato su važne ovakve škole kao što je škola Walter, važni su ovakvi turniri da radi susreta, razmjena iskustava s drugima, pa je logično onda da i gradska uprava u svojim mogućnostima koje nisu velike, skromne su, ali u svakom slučaju pokušava da pomogne. Zbog olujnih vjetrova, Federalni hidrometeorološki zavod naše zemlje izdao je narančasto upozorenje. Gledali ste vijesti, hvala na pažnji i doviđenje.